Dobroveče, vi pratite vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas da će država dati sve od sebe da dovede nove domaće i strane investitore u gradove u kojima još nije bilo velikih ulaganja. Vučić je na Instagramu objavio fotografiju sa razgovora sa savjetnikom za investicije Danilom Cicmilom, navodeći da prave planove u koje okružne i opštinske centre u Srbiji bi želeli da dovedu nove investitore iz zemlje i inostranstva. Konstatovao je i da su svi putevi, pruge, bolnice, škole, pozorišta, muzeji, stadioni izgrađeni i obnovljeni zahvaljujući novim fabrikama, većem izvozu i ubrzanom ekonomskom rastu naše zemlje. To je trajno opredeljenje Srbije i niko nas po tom pitanju ne može zaustaviti, poručio je Vučić. Premijerka Ana Brnabić istakla je danas u razgovoru sa ambasadorom Mađarske u Srbiji Atilom Pinterom, koji završava mandat u našoj zemlji, da su odnosi dve zemlje dostigli najvišu tačku razvoja u novijoj istoriji, zahvaljujući pre svega međusobnom razumevanju, poverenju i posvećenosti u jačanju partnerstva. Brnabić je zahvalila ambasadoru Pinteru na ličnom zalaganju u razvoju bilateralnih odnosa, podsjetivši da su dve države prošle godine uspostavile strateško partnerstvo, kao i da su 2021. godine zabeležene rekordne vrednosti bilateralne trgovinske saradnje, saopšteno je iz vlade Srbije. Ambasador Pinter je ukazao da Mađarska vidi Srbiju kao najznačajnijeg ekonomskog partnera na Zapadnom Balkanu, a mađarska vlada nastoji da podrži ulaganje investitora na srpsko tržište. Samo tokom juna i jula meseca u Srbiji je evidentirano skoro 5000 požara. Još jedan je danas izbio i u Staropazovačkoj opštini između Stare Pazove i Banovaca. Usled jakog vetra, vatra se sa strnih useva proširila i duž asfalta, kao i na parcelu ispod obližnjeg nadvožnjaka. Na teren su odmah izašle vatrogasne jedinice koje su uspešno sanirale požar, dok je poljočuvarska služba opštine Stara Pazova također obavila svoj deo posla. Podsećamo da je odredbama zakona o zaštiti od požara zabranjeno spaljivanje trave, niskog rastinja i strnih useva. Nepoštovanjem ovih odredbi zakona zaprećena je kazna za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara, a za fizička lica 10.000 dinara. Apeluje se na posebnu opreznost usled trenutne suše i visokih letnjih temperatura. Potpredsednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je danas da je cena peleta ograničena na 320 evra po toni i da će inspekcije u narednom periodu kontrolisati učesnike na tržištu kako bi se osiguralo poštovanje mera koje je vlada usvojila. Ona je istakla da sada predstoje aktivnosti da se pomogne Srbije šumama kako bismo imali dovoljno sirovog drveta, saopšteno je iz kabineta Zorane Mihajlović. Elektroenergetski sistem Srbije suočava se sa najnižim dotokom vode u poslednjih 10 godina. Prethodna dva meseca dotok je prepolovljen. U EPS-u kažu da je nizak dotok vode u našim hidroelektranama smanjio proizvodnju struje za 27% u odnosu na prošlu godinu. Direktor Berze električne energije u Srbiji i jugoistočnoj Evropi SEPEX Miloš Mladenović izjavio je danas da je prosečna cena struje od početka avgusta do danas skočila na 390 evra po megavatu, a po njegovim procenama sledeće godine biti od 400 do 450 evra. Trend se sigurno nastavlja do kraja ove i sledeće godine, a procenjuje se da će trajati i naredne tri godine, rekao je Mladenović u jutarnjem dnevniku Radio televizije Srbije. Ukoliko broj zaraženih koronom nastavi da raste, a bolnice počnu da se pune, možda će ponovo morati da bude uvedena obaveza nošenja maski u školama, ocenio je epidemiolog i član kriznog štaba Branislav Tiodorović. On je za današnje izdanje Blica istakao da će za 7 do 10 dana krizni štab sa Ministarstvom prosvete predložiti najbolje rešenje za način realizacije nastave u školama. Tiodorović je ukazao na činjenicu da niko ne poštuje preporuku za nošenje maske u zatvorenom prostoru i da se mladi okupljaju normalno i u kafićima, restoranima i na splavovima. Kako je naglasio, situacija je ozbiljna jer svakog dana u Srbiji ima od 4.000 do 6.000 zaraženih, ali da taj broj ne odgovara stvarnom stanju jer je on sigurno veći zbog onih koji su zaraženi ali ne osjećaju simptome bolesti, pa se slobodno kreću i mogu biti prenosioci virusa.
Prelazimo na servisne informacije. Prema najavama iz EPS-a u petak 12. avgusta od 8 do 12 časova bez struje će biti potrošači u Novoj Pazovi u sledećim ulicama. Crnogorska ulica od početka do brojeva 49-48, ulica Đure Đakovića, Miloša Obilića od brojeva 68-115 do kraja ulice. Ulica Poljski put, braće Jugovića, Kneza Mihajla od Crnogorske do kraja ulice. Ulica Vojvoda Putnika, Pionirska ulica, Marka Oreškovića od brojeva 31-38 do kraja ulice. Ulica Gavrila Principa od brojeva 42-45 do kraja ulice. Hilandarska ulica od brojeva 15-14 do kraja ulice. Ulica Majora Gavrilovića, Sime Šolaje, Karađorđeva ulica. Ulica Mladena Stojanovića od Hilandarske pa do kraja ulice, ulica Blagoja Parovića i ulica Kralja Petra I od brojeva 82-69 do kraja ulice. U četvrtak promenljivo oblačno i u većini mesta suvo sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura od 13 do 17, najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.